vidi se malo, dole je pruga i reka pored nje. Tu je sad ono se ide. Tu će sad ono se oce da bude što ima molove, kao more. Da. Ali je bilo prošli put sa desne strane fino, a sad je... Što je mostić? Mostić? Šteta, vrlo čudno. Da, baš je neka arhitektura.